E, sad ću ti kažem kako ja to gledam. Ne zanima me odakle si. Ne zanima me kojoj naciji pripadaš. Ne zanima me koja si religija. Ne zanima me. Jednostavno me ne zanima. Ne zanima me kojoj političkoj opciji pripadaš. Ne zanima me to, jer to mi ne govori ko si. Jednostavno ne govori ko si, to te ne čini čovekom i dobrim čovekom. Sama pripadnost nečemu. I mene to ne interesuje. Neću da gledam ljude tako i ne gledam ih tako. Zanimaju me samo dobri ljudi. Svaki dobar čovjek je moj prijatelj, svaka dobra duša prepoznaje dušu drugu dobru. To je to po čemu ja gledam svet i po čemu gledam ljude. Da li se zoveš Sanel, da li se zoveš Dragan, da li se zoveš Stipe, baš me briga. Ako si dobar čovjek, moj si drug. Ako nisi, džaba, druže, možeš da pripadaš Klingoncima, ne zanima me. Uopšte me ne interesuje. Ne zanima me. Eto, tako.